Poštovani sportski direktore Bokserskog saveza Srbije, dragi naš Marko, uvaženi predstavnici Bokserskog kluba Spartak, cijenjeni predstavnici medije, danas sam izrazio ogromnu zahvalnost našem mladom sugrađaninu Marku Pižurici na fantastičnom postignutim rezultatu u dresu bokserske reprezentacije Srbije postignutom na omladinskom evropskom prvenstvu u Bugarskoj. Naš Marko Pižurica je osvojio bronzanu medalju do 80 kilograma kategorije. Inače, omladinska bokserska reprezentacija Srbije postigla istorijski rezultat. Osvojene su 4 medalje, 2 zlatne u ženskoj konkurenciji i srebrna i bronzana u muškoj konkurenciji. Osvajanje bronzane medalje kao i ovih ostalih medalja na tom omladinskom evropskom bokserskom prvenstvu je ogroman uspeh za našu državu, a Markova medalja je još veći uspeh za njegov matični bokserski klub Spartak. To je inače prva medalja u omladinskoj konkurenciji bokserskog kluba Spartaka sa dugom bokserskom tradicijom i Marko je krenuo putem naših bokserskih legendi Pavla Šavljanskog, osvajača 2 evropske medalje u seniorskoj konkurenciji i legendarnog Dragana Gage Vujkovića, osvajača sa 2 medalje sa svetskih prvenstava. Ovo inače treba da bude motiv ostalim članovima bokserskog kluba Spartak, koji ih ima oko 50, da se potrude, da isprate Marka i da streme ka nacionalnom dresu i osvajanju medalja za našu državu Srbiju. Grad Subotica će sa gradskim sportskim savezom i sa bokserskim klubom Spartak učiniti sve da naš mladi Marko, koji ima 16 godina i koji je na samom početku i koji ima svoj ogroman talenat, da ga što više razvije, da napravi što bolju karijeru i da ga još mnogo, mnogo puta dočekujemo i budemo ponosni na njega, jer ja uvek kažem da su sportisti našeg grada najbolji ambasadori i da najbolju promociju grada Subotice upravo oni rade. Zahvalio bih se Marku na ovom uspehu, Markovoj porodici, trenerima, Bokserskom savezu Srbije, poželio im generalno još mnogo medalja, mnogo uspeha, a grad Subotica, ponavljam, će uraditi sve da obezbedimo sve maksimalne uslove koje su potrebne da se naš Marko i svi mladi talenti i u drugim sportovima razvijaju što bolje i da postižu što bolje rezultate. Živela Subotica, živela Srbija.